u ime Federacije Bosne i Hercegovine presudu. Optuženi Sanjin Sević, lični podaci kao u spisu, kriv je. Što je dana 10.10.2016. godine oko 21.35 sati u Sarajevu, upravljajući putničkim motornim vozilom marke VW Golf 6 registarskih oznaka E68K928, crne boje, vlasništvo Sević Jasmina, i krećući se kolovozom ulice Zmaja od Bosne, lijevom saobraćajnom trakom namijenjenom za odvijanje saobraćaja iz smjera Pofalića u smjeru Marin Dvora, te dolaskom na raskrsnicu ulica Zmaja od Bosne i prve transverzali opština Novo Sarajevo, svjestan da grubim kršenjem saobraćajnih propisa može dovesti u opasnost život ljudi i imovinu većeg opsega, na što je i pristao, pa je upravljao vozilom protivno odredbama člana 43 stav 1, člana 44 stav 1, člana 50 stav 1, člana 51 stav 1 i člana 28 stav 1 Zakona o osnovama bezbednosti saobraćaja na putevima u BiH, krećući se nedozvoljenom brzinom od 65 km na čas na mjestu gdje je dozvoljena brzina 60 km na čas, a koja brzina je ujedno i neprilagođena brzina u uslovima i stanju kolovoza. Obzirom na smanjenu vidljivost, vremenske prilike, kišu, mokar i klizav kolovoz, propustivši da se približi raskrsnici sa povećanom opreznošću, koja odgovara uslovima saobraćaja na raskrsnici, te je ušao u raskrsnicu kada je za kretanje vozila na semaforu bilo upaljeno crveno svjetlo, zabrana prolaza, ne obrativši pažnju na dva pješaka koji su već prešli kolovoz u dužini od 9 metara, kada je za pješake na semaforu bilo upaljano zeleno svjetlo slobodan prolaz, a koji su se kretali van pješačkog prijelaza iz pravca Zemaljskog muzeja u pravcu Američke ambasade, usled čega je nesmanjenom brzinom, ne preduzimajući radnju kočenja niti izbjegavanja udara u pješake, prednjim čeonim dijelom svog vozila udario Agi Selmu i Malkoč Editu, te nastavio kretanje, odbacivši pješaka Agi Selmu oko 30 metara i Malkoč Editu oko 23 metra naprijed od mjesta kontakta, usled kojeg udara je Agi Selma zadobila teške tjelesne povrede u vidu povreda tkiva poglavine potiljačnog dijela sa desne strane, kao i sljepočnog dijela desne strane, povredu mozga u vidu moždanog, u visini moždanog mosta, u cijelosti odvojen mali mozak sa velikim mozgom, prelomna pukotina koja se prostire preko lijeve sljepočne kosti, obje piramide i sljepočnih kostiju turskog sedla i prelazi na potiljačnu kost cijelom dužinom, prelom sitnih kostiju, prelom gornje i donje vilice lijeve strane, grudni mišići sa desne i lijeve strane na cijelom prostoru, poplučnice i porebrice sa lijeve i desne strane na cijelom prostoru bočna, rascjep tkiva pluća sa lijeve strane gornjeg plućnog režnja veličine 5 puta 4 cm, rascjep donjeg plućnog režnja sa desne strane veličine 3 puta 2 cm, rascjep ulaznog dijela grudne aorte, nagnječine, rascjep tkiva jetre lijevog režnja sa gornje strane dužine 10 cm, koja zahvata kapsulu i srednji dio jetrenog tkiva, rascjep tkiva slezene u cijelosti, prijelom obje kosti lijeve potkoljenci u donjoj trećini, prijelom lijeve lakatne kosti u visini lakta, prijelom lijeve nadkoljenice u gornjoj trećini mjereno od 5 na 71 cm, prijelom trećeg i četvrtog vratnog pršljena i odvajanje prvog vratnog pršljena od baze lobanje, prijelom prvog i drugog rebra sa desne strane bočno, prijelom rebara sa lijeve strane prvog, drugog, trećeg, četvrtog, petog, šestog, sedmog, osmog i devetog, dvostruko bočno i od zada, prijelom lijeve nadkoljenice u srednjoj trećini usled kojih povreda je na licu mjesta kod pješaka Agi Selme nastupila smrt, dok je pješak Malkoč Edita zadobila teške tjelesne povrede u vidu povrede tkiva poglavine sa desne strane, kao i tjemenog dijela i potiljačnog, krvarenje u meke moždanice, nagnječena tkiva mozga sljepočno čeonih režnjeva sa desne strane na cijelom prostoru, prijelomi piramide sljepočne kosti sa lijeve strane, koji se prostire preko potiljačne kosti sa lijeve strane,
popljučnice i porebrice sa lijeve strane od 1. do 8. rebra, nagnječene tkiva pluća sa desne i lijeve strane na cijelom prostoru bočna, rascjep tkiva pluća gornjeg plućnog režnja sa lijeve strane veličine 4 puta 1,5 cm, prijelom lijeve stidne kosti, prijelom rebara sa lijeve strane 1., 2., 3., 4., 5. i 6. i 7. trostruko sprijeda, bočno i od zada, usled kojih povreda je dana 10.10.2016. godine oko 24.00 sati u Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo, Klinika urgentne medicine Sarajevo, ista preminula. Dakle, kao učesnik u saobraćaju na putevima nije se pridržavao saobraćajnih propisa i tako ugrozio javni saobraćaj dovodeći u opasnost život ljudi, usled čega je kod dvije osobe nastupila smrt, čime je počinio krivično djelo, teška krivična djela protiv sigurnosti javnog saobraćaja iz člana 336 stav 2 u vezi sa članom 332 stav 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Po 2. Dana 10.10.2016. godine, oko 21.35 sati, nakon što je na raskrsnici ulica Zmaja od Bosne i prve transverzale, opština Novo Sarajevo, prouzrokovao saobraćajnu nezgodu na način kako je to opisano pod tačkom 1, protivno odredbama člana 154 stav 1 ZOPS-a na putevima, propustio da ostane na mjestu saobraćajne nezgode, te se nesmanjenom brzinom udaljio sa lice mjesta, da, znajući da ostavlja bez pomoći povrijeđenu osobu čiju povredu je prouzrokovao prevoznim sredstvom kojim je upravljao. Dakle, kao vozač prevoznog sredstva ostavio bez pomoći osobu koju je povrijedio tim prevoznim sredstvom, čije je počinio krivično djelo neukazivanje pomoći osobi povrijeđenu u saobraćajnoj nezgodi iz člana 337 stav 1 KZ BiH, a sve u vezi sa članom 54 istog zakona. Pa mu sud za krivično djelo teška krivična djela protiv sigurnosti javnog saobraćaja iz člana 336 stav 2 u vezi stava 1 u vezi člana 332 stav 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, primjenom navedenog zakonskog propisa te člana 41, 42 i 43 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, utvrđuje kaznu zatvora u trajanju od 14 godina. Za krivično djelo neukazivanje pomoći osobi povrijeđenoj u saobraćajnoj nezgodi iz člana 337 stav 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, primjenom navedenog zakonskog propisa te člana 41, 42, 43 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, utvrđuje kaznu zatvora u trajanju od jedne godine. Pa ga sud primjenom navedenih zakonskih propisa te člana 54 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 14 godina i 6 mjeseci. Na osnovu odredbi člana 57 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine optuženom Sanjinu Sefiću se u izrečenu kaznu zatvora ima uračunati vrijeme koje je optuženi proveo u pritvoru i to od 12.10.2016. godine pa nadalje. Na osnovu člana 77 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine optuženom Sanjinu Sefiću izriče se sigurnosna mjera zabrane upravljanja prevoznim sredstvom B kategorije u trajanju od 5 godina. Računajući od dana pravosnažnosti sudske odluke, s tim da se vrijeme izvršenja kazne zatvora ne uračunava u vrijeme trajanja ove izrečene mjere. Na osnovu člana 299 stav 1 tačka A Zakona o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, a u vezi sa članom 346 stav 5 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, optužena Sefi Sara, lični podaci kao u spisu, te člana 299 stav 1 tačka C Zakona o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, optuženi Alić Dino, lični podaci kao u spisu, Salihović Amar, lični podaci kao u spisu i Nišić Saud, lični podaci kao u spisu, oslobađaju se od optužbe. Da su dana 10.10.2016. godine u vremenskom periodu od 22.30 sati do 11.10.2016. godine do oko 06.30 sati, a nakon što je na kolovozu ulica Zmaja od Bosne i prva transverzala opština Novo Sarajevo, Sefić sa njim, putničkim motornim vozilom VW Golf 6 registarskih oznaka E68K928, vlasništvo Sefić Jasmina, prouzrokovao saobraćajnu nezgodu kojom prilikom su smrtno stradale Agi Selma i Malkoč Edita, te nakon što se udaljio sa lice mjesta i u ulici Grbavička broj 48 opština Novo Sarajevo, ostavio navedeno vozilo, a potom u namjer da izbjegne odgovornost i pobjegne van granica BiH,
pozvao sestru Sefi Caru, sa kojom se i našao u šoping centru Grbavica, nakon čega je Sefi Cara pozvala Alić Dinu i Salihović Amara da dođu na mjesto gdje se nalazila sa Sanjinom, što su isti učinili, znajući da je Sefi Sanjin počinio krivično djelo, teška krivična djela protiv sigurnosti javnog saobraćaja i člana 336 stav 2 u vezi sa članom 332 stav 1 KZ BiH i krivično djelo neukazivanje pomoći osobi povrijeđenoj u saobraćajnoj nezgodi iz člana 337 stav 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine u namjeri da Sefi Sanjinu omoguće bjegstvo iz Bosne i Hercegovine da bi postao nedostupan organima gonjenja, na način da su koristeći putnički motorno vozilo Golf 6 registarskih oznaka M18O718 vlasništvo Alić Mevludina, kojim je upravljao Alić Dino, Sefi Sanjina prevezli iz Sarajeva do graničnog prelaza Uvac, tačnije do pumpe Nestro Petrol, mjesto Rudo, gdje je Sefi Sanjina preuzeo njegov rođak Perišić Goran, sa kojim je prešao granični prelaz Uvac dana 11.10.2016. godine u 06.36 sati, na koji način su omogućili Sefi Sanjinu da napusti teritoriju BiH i postane nedostupan organima gonjenja, da bi nakon toga po dolasku u Sarajevo angažovali Niš i Sauda u namjeri da sakriju vozilo kojim su zajedno pomogli Sefi Sanjinu u bjegstvu, a koji je, iako je znao da su Sefi Cara, Alić Dino i Salihović Amar gore pomenutim vozilom prevezli Sefi Sanjina i omogućili mu bjegstvo, istim pomogao na način da je navedeno vozilo sakrio iza svoje kuće u ulici Kasendolska do broja 200 opština Iliđa. Dakle, Sefi Cara, Alić Dino, Salihović Amar zajedno pomogli počinitelju krivičnog djela za koje se može izreći kazna zatvora od 5 godina ili teža kazna, da ne bude otkriven, a Niš Saud pomogao pri učinjenju krivičnog djela iz člana 346 stav 1 KZ BiH, čime bi Sefi Cara počinila krivično djelo pomoć činjenicu nakon počinjenog krivičnog djela iz člana 346 stav 5 u vezi stava 1 i 2 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, a u vezi sa članom 336 stav 2 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, Alić Dino i Salihović Amar počinili krivično djelo pomoć učiniocu nakon počinjenog krivičnog djela iz člana 346 stav 2 u vezi stava 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, a u vezi sa članom 336 stav 2 i drugih krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 31 istog zakona, te Niši Saud počinio krivično djelo pomoć učinjenicu nakon počinjenog krivičnog djela iz člana 346 stav 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 33 istog zakona. Na osnovu odredbe člana 212 stav 2 zakona o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, oštećeni Malkoč Enes i Agić Amir sa svojim imovinsko-pravnim zahtjevom upućuju na parnicu. Na osnovu odredbe člana 202 stav 4 zakona o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, optuženi Sefi Sanjin se oslobađa dužnost naknade troškova krivičnog postupka, pa isti padaju na teret budžetskih sredstava. Možete sjesti. Nakon provedenih dokaza, ovaj sud nalazi da tužilaštvo nije dokazalo pojedine navode iz optužnog akta, pa je sud izvršio izmjene istih, a koji se odnose na optuženog Sanjina Sefića, ne narušavajući pri tome objektivni identitet optužnice. Da je optuženi Sanjin Sefić kritične prilike upravljajući putničkim motornim vozilom Golf 6 registarskih oznaka E68K928 i krećući se iz pravca Pofalića u pravcu Marin Dvora, na znak crvenog svjetla na semaforu ušao u raskrsnicu ulica Zmaja od Bosne i prve transverzale, nesporno proizilazi iz iskaza svjedoka Zulčić Senada, koji je pred ovim sudom izjavio da je sa svojim vozilom bio zaustavljen na semaforu, čekao da se upali zeleno svjetlo kada je sa njegove lijeve strane prošlo vozilo većom brzinom, a za koje se uspostavilo da se radi o vozilu kojim je upravljao optuženi Sanjin Sefić. Međutim, tužilaštvo nije uvjerilo sud da se optuženi Sanjin Sefić upravljajući navedenim vozilom kretao brzinom od 105 km na čas. Takvu tvrdnju tužilaštvo zasniva na nalazu i mišljenju vještaka saobraćajne struke Kovačev-Ševal, koji svoj nalaz i mišljenje u odnosu na brzinu zasniva prije svega na osnovu oštećenja na vozilu, zatim razmještaju tragova i odbačaju pješaka. A da vještak prilikom iznošenja svog nalaza i mišljenja pred ovim sudom nije dao nikakvo obrazloženje,
odnosno nije doveo u vezu oštećenja na vozilu kojim je optuženi Sevcanin upravljao sa brzinom od 105 km na čas. Dalje, tužilaštvo nije uvjerilo sud da se kontakt vozila sa pješacima desio na pješačkom prijelazu, kako je to navedeno u optužnici. Vještak Kovačev Ševal u svom nalazu mišljenju je naveo da se kontakt vozila i pješaka dogodio na pješačkom prelazu, a što zaključuje na osnovu otpalih metalnih dijelova vozila i dijelova plastike, dok nije uzeo u obzir tragove boje vozila koji su pronađene na kolovozu, a koji se nalazili 8,6 metara od pješačkog prelaza. Za razliku od vještaka Kovačev Ševala, vještak odbrani, profesor dr. Milan Vujanić, u svom nalazu mišljenju, kada je u pitanju mjesto kontakta vozila sa pješacima, je naveo da se isti desio na udaljenosti od 8,6 metara posle pješačkog prelaza. Takvu svoju tvrdnju vještak Vujanić izvodi na osnovu tragova boje pronađenih na 8,6 metara posle pješačkog prelaza. Vještak Vujanić prilikom iznošenja svog nalaza i mišljenja navodi da pronađene ljuspice farbi, i to koncentrisane nakon sudara, padaju 1, 2, najviše 3 metra od mjesta sudara, a obzirom da je kritične večeri padala kiša, iste se nisu mogle pomjerati, nego su ostale tu gdje su pale. Za razliku od pronađenih dijelova vozila, metalnih dijelova i dijelova plastike koji se mogu lako pomjerati. Dakle, za vještaka Vujanića, a što prihvata i ovaj sud, za mjesto kontakta bile su presudne ljuspice farbe pronađene na mjestu saobraćajne nesreće. Kada je u pitanju brzina kretanja vozila, vještak Vujanić, za razliku od vještaka Kovačev Ševala, je naveo da se na osnovu veličine oštećenja vozila ne može utvrditi brzina kretanja vozila, jer su vozila novije proizvodnje, kako je bilo vozilo kojim je upravljao optuženi Sefić, takve konstrukcije i čvrstine da se pri sudaru što više deformišu da bi što manje energije prenijeli na pješaka. Imajući u vidu da je sud prihvatio nalaz i mišljenje vještaka Milana Vujanića kada je u pitanju mjesto kontakta vozila sa pješacima, da se isti desio 8,6 metara nakon pješačkog prelaza, a da nema dokaza da je kontakt mogao biti na 5,6 metara nakon pješačkog prelaza, ovaj sud nalazi utvrđenim da je daljina odbačaja pješaka Agi Sal Selme oko 30 metara, a ne 38, a Malko Čedite 23 metra, a ne 31 metar od mjesta kontakta, kako je to navedeno u optužnici. Kada je u pitanju krivično djelo neukazivanje pomoći osobi povrijeđenoj u saobraćajnoj nezgodi, optuženom Sevcaninu se stavlja na teret da je kritične prilike propustio da ostane na mjestu saobraćajne nezgode, te se nespanjenom brzinom udaljio sa lice mjesta, znajući da ostavlja bez pomoći povrijeđenu osobu čiju povredu je prouzrokovao prevoznim sredstvom kojim je upravljao. Vidite, čitavo vrijeme procesa vam pričao šta je država, šta je tužilaštvo, sud prebacio lopcu na tužilaštvo, tužilaštvo na sud. Znači, tužilaštvo nije odradilo posao kako treba, odnosno država nije odradila posao kako treba, zato dajem podršku gospodinu Memiću i gospodinu Dragičeviću. I znao sam u posvijesti da nemamo države, ali sam se nadao, iskreno sam se nadao, jer sam ja u ovoj državi ostao i bio i bit ću stalno i borit ću se i dalje. Znači, na zadnjoj televiziji sam rekao prije ulaska u sudnicu da ćemo to prepustiti da rade institucije žalbu, međutim ne. Idemo dalje i idemo do kraja da dokažemo da u ovoj državi ima života, da naša omladina ne ide. Znači, političari nek se zapitaju zašto naša omladina ide odavde. Ovo je žalosno. Žalosno da mu daju 14,5 godina, a su pomagači oslobode u nedostatku dokaza. Ovo je poniženje za nas, porodice, maksimalno. Sad se osjećam isto da su ponovo pregazili moju Selmu i moju Editu, koju nikad u životu mi nećemo zaboraviti. Nikad. I oni nikad neće biti kone.
nikad. I hvala vam puno na svoj podršci koju ste nam davali. Nadam se da ćemo se i dalje boriti skupa. Mi ćemo se boriti dalje ako Bog da. Hvala vam puno. Možete li vi jedan spisati? Samo gospodine Agić, možete li spisati? Nismo neko, pročitali smo to. Kako se spisati? Ja se ne bih uopće vraćala na to pismo, svi se ga već pročitali. Ono što ću ja reći prvi put glasno jasno, da se prvi put, evo neću složiti s jednom Amirovom rečenicom, a to je da omladna ostaje u ovoj državi. Od prvog dana nisam vjerovala u državu, više ne vjerujem ni u što u ovoj državi i sad reku prizlaz, možda mi neko čuo, najrađe bi se ovo zapalila jer to je jedino pravo. Tužilaštvo nas je toliko izradilo i toliko ponizilo. Svi koji čuju moju izjavu i svi vi koji ste ovdje sa nama, samo ću vas upitati jednu stvar. Da li život u Bosni i Hercegovini vrijedi 7 godina zatvora? To je moje jasno i glasno pitanje. Ne vjerujem u državu, kogod može, neka ide još danas, neka niko ne dočeka ni da prenoći u ovoj državi. Da, mislim, davno sam izgubila vjeru u državu, ali sad nemam riječi za sve ovo što se izdešavalo. Poniženi smo, do maksimuma smo poniženi. Naravno, Selu i Editu nikad nećemo zaboraviti, to ne znam nije kakva njihova kazna neće utjecati na to. Vama hvala samo što ste uvijek s nama, ne znam uopće više ništa da kažem. Toliko, eto. Hvala. Ovom što je danas sud rekao, da prvo ovo, dakle, djelo neukazivanje pomoći licu koje je povrijeđeno u saobraćajnoj nezgodi, nije okvalifikovano na pravi način, znači stavljanje blaži oblik kvalifikacije, da vam iskreno kažem, ja to nisam primijetila i mnogo sam ljuta na tužilaštvo da može da tako kvalifikuje, odmah mu je u ono što se kaže u startu smanjena kazna time. S druge strane, što se tiče ovog dokazivanja da li je prošlo 65 na sat ili 105 na sat, nijedan nalaz tu nije adekvatan, haj tako da kažem, niti mjerodavan, ali smo imali dosta svjedoka koji su očevici nezgode, koji su znači svo vrijeme tvrdili da su se Selma i Edita nalazile na pješačkom prijelazu. Malo mi je to interesantno da sud uzima kao vjerodostojan iskaz svjedoka Zuličića koji je stajao na pješačku, znači zaustavljen ispred pješačkog prelaza na crvenom svjetlu, koji je naveo da su djevojke prolazile tačno ispred njegovog auta na pješačkom prelazu. Znači ako uzimaš jedan dio, znači iskaza, tvrdiš da je on stajao na crvenom svjetlu i tako utvrđuješ da je bilo crveno svjetlo za vozača, zeleno za pješake, znači moraš da utvrdiš i da su one bile na zelenom svjetlu, što direktno se dovodi u vezu sa nalazom vještaka Kovačević-Ševala, koji znači je naveo da se djevojke nalazile na pješačkom prelazu, a ne mimo pješačkog prelaza. Što se tiče kazne, ja sam iskreno očekivala da će biti preko 15 godina. Nisam puno odstupila, nisam ja očekivala da će to biti 20 ili koliko već, mislim, ja razumijem da je njemu malo da mu se da i milion godina za dva mlada oduzeta života, ali takav je zakon, takvi su okviri zakona, za, mislim, kad je u pitanju ta kazna za ovu vrstu krivičnog djela, ali sam očekivala da će to biti preko 15 godina, tu smo svi očekivali, međutim, evo, hajde, desilo se što se desilo, do duše, ovo je prvostepena presuda, tužilaštvo će se sigurno žaliti, u stvari da mi ćemo insistirati da se žali na ovakvu presudu. S druge strane, što se tiče oslobađanja ostalih počinioca, pomagača u ovom krivičnom djelu, razočarani smo apsolutno presudom, odnosno oslobođenjem tih lica. Razumijemo mi da sestra, za nju smo i pretpostavljali da će biti oslobođena, ali za ostale pomagače ne mogu da vjerujem, mi smo jednostavno u šoku da su oslobođeni pored video nadzora, pored poruka, pored telefonskih poziva, pored lista svih koje se nalazi u spisu, to su svi dokazi na osnovu čega sud nije mogao izvan svake razumne sumnje da utvrdi njihovu pomoć u počinjenju ovog krivičnog djela. Evo, bili ste prisutni svo vrijeme tokom svih suđenja, jasno ko dan je bilo da su oni tu pomogli. Evo, možda mi ne rezonujemo kako treba, eto, mi, znači ja sam punomoćnik oštećenih, mi to gledamo drugim očima, ali jednostavno, apsolutno smo nezadovoljni činjenicom da su ostali oslobođeni. Da su, vjerujte, oglašeni krivi, pa makar i uslovnom osudom da im je izrečena, nekako bi osjećali tu neku satisfakciju za razliku od oslobađajuće presude.
Mislim, ovo je, nama jednostavno ovo strašno teško pada. Nekako imam osjećaj da je ova presuda, ono, da svima bude nekako, ono, da svi budu zadovoljeni, ali u suštini mi, naša pravda nije.